Dobroveče, pratite vesti. U Beogradu se održava drugi trilateralni sastanak Srbije, Mađarske i Austrije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je mađarskog premijera Viktora Orbana i austrijskog kancelara Karla Nehamera. Na prvom trilateralnom samitu 3. oktobra u Budimpešti pokrenuta je akcija Tri zemlje u borbi sa ilegalnim migracijama kako bi se smanjio pritisak na granice tri zemlje. Tri dana kasnije usledio je ministarski sastanak u Beogradu, kada je dogovoreno da će Srbija, zbog velikog priliva migranata, dobiti pomoć Austrije i Mađarske kako bi zaštitila granicu prema Severnoj Makedoniji. Austrijski kancelar Karl Nehammer uoči današnjeg sastanka rekao je da je cilj samita u Beogradu stvaranje snažne osovine u borbi protiv ilegalne migracije i preduzimanje zajedničkih mera za snažniju zaštitu granica. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća obaveštavaju zakupce pijačnih tezgi i betonskog prostora da će se javna licitacija održati 8. decembra u Beloj zgradi u Staroj Pazovi sa početkom u 12 časova. Početna cena zakupa tezgi u Staroj i Novoj Pazovi i u Novim Banovcima iznosi 30.540 dinara, a za zakup betonskog prostora iznosi 26.260 dinara, dok za tezge u Golubinci, Vojki, Belegišu i Surduku početna cena zakupa iznosi 15.200 dinara, a za betonski prostor 11.200 dinara. Depozit je potrebno uplatiti najkasnije do 14 časova 6. decembra na tekući račun Čistoće ili na blagajni i on iznosi 10.000 dinara za tezge i betonski prostor u Staroj i Novoj Pazovi i Novim Banovcima, odnosno 5.000 dinara ukoliko želite da licitirate tezge ili betonski prostor u Golubincima, Vojki, Belegišu i Surduku. Danas je Đurđic, jedna od najčešćih slava srpskih porodica. Po hrišćanskom učenju Sveti Georgije prvi je u redu svetih ratnika sa štitom i krstastim mačem. Svetac je veoma poštovan u našem narodu. Slavi se dva puta godišnje, 16. novembra po novom kalendaru kao Đurđic i 6. maja kao Đurđevdan, dan smrti Svetog Georgija, velikomučenika i borca za hrišćanstvo. Označava početak Vučijih dana ili Mratinaca, dana do Mratindana 24. novembra. Po običajnom kalendaru u tom periodu ništa se ne daje iz kuće, žene ne rade ručne radove, obućari i krojači odmaraju. Poslednjih godina sve je više stranih i domaćih turista u Srbiji. Prvo što svi urade, posete Beograd. Kako bi proširili svoje ponude i izvan prestonice, turističke agencije su juče uz podršku brojnih medija na inicijativu Turističke organizacije Beograda i Privredne komore Srbije obišle niz značajnih lokacija i atrakcija u Staropazovačkoj opštini, naravno uz domaćina Draganu Zorić, direktorku Turističke organizacije Stara Pazova. Gosti su upoznati sa gastronomijom ovog kraja, sa slašću su probali pazovačke kifle, ćufte, nadlatske, ali i pića koja se proizvode baš u ovim krajevima. Samo neke od znamenitosti koje su obišli su sledeće: dvorac Šlos, zavičajna kuća heroja Janka Čmelika, muzej Macura i kuća fudbala, a poslednja lokacija bila je vinarija Teodos u Surduku, pokraj prelepog Dunava, gde su se gosti maksimalno opustili i u živali u čarima prirode, vinograda i degustacije domaćeg vina i rakije. Pored svega jedinstvenog što nudi opština Stara Pazova, niko ne ostane ravnodušan, a plod ove saradnje će se videti već u narednim mesecima kada novi turisti počnu da obilaze naše predele. Tekvondo klub Imperium iz Nove Pazove bio je učesnik na Evropskom prvenstvu za pionire održanom u Rumuniji 5. novembra 2022. godine. Ovaj klub iz godine u godinu stvara sve više šampiona i blista na gotovo svakom takmičenju, od državnih preko međunarodnih pa sve do velikih evropskih takmičenja. Tako je bilo i u Bukureštu, kada su se sa starog kontinenta 10-godišnja Marija Gligorić i 11-godišnja Jana Sojanović
Stojanović u Pazovu vratile sa bronzanim odličjem oko vrata. Novopazovački klub predstavljala je i desetogodišnja Nina Grujić, kojoj je nedostajalo malo sportske sreće da bi došla do medalje. Trener Danilo Vukelić istakao je da je ovo ogroman uspeh i da je zadovoljan rezultatima koje su postigle ove sjajne devojčice. Putovanje u daleku Rumuniju podržala je i opština Stara Pazova, koja je iz budžeta izdvojila sredstva za odlazak na evropsko prvenstvo. Ove devojčice pokazale su da je to bio pravi korak na ponos kluba, ali i čitave opštine. Sutra pretežno oblačno i malo svežije vreme, mestimično sa kišom. Vetar umeren i jak, na istoku povremeno i olujni, severozapadni, koji će krajem dana oslabiti uz prestanak padavina i kratkotrajno razvedravanje. Najniža jutarnja temperatura sutra od 7 do 10 stepeni, najviša dnevna od 10 do 14 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.